U vestima u pola sedam pogledajte. Vlada objavila da su iz korita rijeka nelegalno eksploatisani milioni eura, te da je od kraja prošle godine svaki kamion šljunka nelegalno izvađen. Opozicija i dio vlasti traže smjenu direktora hidroelektrane Piva Radomira Radonjića zbog šovinističkih komentara i uvreda na Facebooku. Partije vlasti ostale pri stavu da je predsjednik države Milo Đukanović prekršio Ustav tokom septembarskih događaja na Cetinju. U opoziciji kažu da je Ustav kršio premijer. Šta o stanju rijeke Tare kaže resorni ministar, a šta poručuju ekolozi? Više o svemu u pola sedam.